Predsjednik strukovnog sindikata doktora medicine Republike Srpske Miodrag Femić navodi da je na jučerašnjem sastanku sa ljekarima i medicinskim tehničarima u bolnici Srbije u istočnom Sarajevu informisan da se veliki broj ljekara i medicinskih tehničara sprema da ode u inostranstvo i da već imaju garantna pisma zemalja Zapadne Evrope. Kolege se testiraju na virus korona i spremaju da odu, upozorava Femić. Nakon juče održanog sastanka sa kolegama u istočnom Sarajevu u bolnici Kasindo, dobili smo potvrdu informacija da sve veći broj ljudi odlazi sa regije istočnog Sarajeva i Hercegovine odlazi u inostranstvo. Ono što je još poražavajuće jeste da resorno ministarstvo i vlada nije ispoštovala sve zaključke koje je dala prema našem sindikatu vezano za novi zakon o platama zdravstvenih radnika i povećanja plata. S obzirom da to nije ispoštovala, juče smo dobili frapantne informacije da veliki broj ljudi koji se, znači ljekara i medicinskih tehničara, koji žele da odu van, da su dobili veći ili će u naredni par mjeseci dobiti garantna pisma iz zemalja Zapadne Evrope i da ti ljudi će otići. Što znači da će biti da onaj masovni odliv koji je već postojao, koji je započet, da će se nastaviti dalje bez obzira na koronavirus. Femić navodi da je prije 10 dana uputio otvoreno pismo vladi Republike Srpske i premijeru Radovanu Viškoviću sa zahtjevom za provođenje zaključka vlade Republike Srpske od 26. septembra prošle godine u vezi sa povećanjem plata i naknada doktorima medicine i ostalim zdravstvenim radnicima. Međutim, do danas nikakav odgovor nisu dobili, iako je, kaže Femić, situacija postala alarmantna jer veliki broj medicinskih radnika je napustio Republiku Srpsku tokom pandemije koronavirusa, a sada se sa ublažavanjem mjera mnogi spremaju za odlazak u zdravstvene ustanove van Bosne i Hercegovine. Smatram da u narednom periodu, ukoliko vlada ne ispoštuje dogovor koji smo postigli ili ne poveća platu zdravstvenim radnicima, mi ćemo ostati bez zdravstvenog kadra. Femić navodi da su sa problemom odlaska medicinskog kadra upoznati i resorni ministar i vlada Srpske i sada je to, tvrdi Femić, političko pitanje. Femić upozorava da je u zdravstvenim ustanovama počeo i redovni program pružanja medicinskih usluga, pa su medicinari u doba epidemije dodatno opterećeni jer nema ko da ih zamijeni, a mlađi nisu adekvatno edukovani za sve izazove. Femić ističe da je u ovoj situaciji vlada dužna da javnosti odgovori zašto nemamo dovoljno zdravstvenih stručnjaka i zašto ljude nema ko da liječi. Femić naglašava da nikakvo rješenje nije bila isplata 1000 maraka, jer zdravstvenim radnicima treba sigurnost, zakon koji će im garantovati da će njihov rad biti adekvatno plaćen. Podsjećamo da je 1. oktobra prošle godine, nakon 12 godina, povećana cijena rada za radnike u zdravstvu u Republici Srpskoj. Medicinske sestre su počele primati od 50 do 60 maraka više, a ljekarima je plata povećana za oko 200 maraka.